Dobar je plan bio u budžetu, nakon toga u stvari urađen jedan rebalans upravo iz razloga ovih koji smo naveli da preusmerimo novac na neke pozicije koje će biti potrebne u ovom periodu, a to su energenti, da se komunalni program ubrza u ovoj godini upravo zbog toga što kažemo zbog rasta cena građevinskog materijala. Znamo da su svi građevinski, tako kažem, materijali skočili skoro duplo pa i više, zato smo i komunalni program ove godine i te investicije koje imamo u ovom drugom i trećem kvartalu ubrzali. Zato se i vidi razlika u odnosu na isti period, u devetomesečnom periodu prethodne godine, razlika u investicije oko 104 miliona više nego u periodu prošle godine. Tu da ta napomenem, tu su one investicije rekonstrukcije vrtića, dečija radost, rekonstrukcije i adaptacija seoskih i gradskih puteva, izgradnje vrtića u naselju Raška, izgradnja dečijih igrališta, imamo nova 5 dečija igrališta na teritoriji grada koji su svi realizovani u ovoj godini po planu i pored, kao što smo rekli, ovih problema. U situaciji rasta cena u svim segmentima brinulo se posebno i o isplatama za socijalna davanja. Ona su redovna, a u nekim segmentima su i povećana. Što se tiče prevoza ljudi u seoskim područjima i ugroženih stanovništva dece, tu su izdvajanja veća. Prevoz dece u osnovnom obrazovanju sada finansiramo iz budžeta grada sa 100% koje koriste, koje žive u seoskim područjima, a dece sa seoskih područja koji su iz srednjeg obrazovanja, njime finansiramo 75% troškova tog prevoza. Prošle godine je to bilo 50%, sada smo povećali. Za ove namene samo da napomenem da smo u devetomesečnom periodu potrošili 36 miliona. Sve račune plaćamo nedelju dana unapred. Zarade zaposlenih koje se finansiraju iz budžeta redovno se isplaćuju, ističe Tasić. Krajem godine prilivi u budžet su uvek veći, jer svi tada izmiruju zaostale obaveze. Nove godine se očekuju i veći rashodi. Nas očekuje četvrti kvartal, mislim najveći troškova će biti u četvrtom kvartalu iz budžeta, to su energenti, znači to povećanje energenata ćemo najviše osetiti u ovom četvrtom kvartalu i prvi kvartal u sledećoj budžetskoj godini. Ovu godinu privešćemo stabilnu u finansijskom smislu, a planiranje budžeta za narednu godinu u postojećim uslovima neće biti lako, kaže Tasić.